Oba udruženja formirana su pre više od jedne decenije sa ciljem negovanja svih oblika saradnje sa Ruskom Federacijom, za koju je narod Srbije vezan i po verskom i po kulturno-istorijskom osnovu. Potpisivanjem ugovora, ali i daljnim umrežavanjem istih udruženja na teritoriji Srbije, predviđena je bolja saradnja sa Rusijom u okviru ekonomije, privrede, nauke, kulture, turizma, sporta i drugih vidova saradnje, u čemu imaju pomoć sličnih udruženja iz Rusije, ali i brojnih privrednih subjekata najveće države na svetu. Mi mislimo da tako, da kažem, aktivno društvo trebaju zajednički da dogovaraju neke programe, znači, i da se one baziraju na nekoliko osnova. To je pre svega, znači, na kulturno saradnje, zato što je to nešto u biti naših naroda, da kažem, i srpskog i ruskog, i to je ono što ide nekim svojim tokom. Druga stvar jeste možda povećati neku sportsku saradnju, to je, ima dosta potencijala, pogotovo mi u Vršcu već dugo vremena sarađujemo, pa mislimo taj deo jedan prenesemo i ovde, i ono što je, mislimo da je ipak najvažnije danas u ovoj situaciji, da kažemo, u zemlji, jeste jedna privredna saradnja. Mi smo jedno društvo srpsko-ruskog prijateljstva koje već ima zavidnu tradiciju. 10 godina nije ni malo ni mnogo. Ali dolazi do oživljavanja rada mnogih društava rusko-srpskog prijateljstva u našoj zemlji. Što je broj tih društava veći? To je potreba za njihovom koncentraciju i umrežavanje veća, zbog činjenice da se efikasnost rada tih društava učini poželjnim u smislu ispunjavanja tih programskih orijentira koje svako društvo za sebe i sva društva u celini kao neka asocijacija koja bi se mogla formirati imaju. Naš zadatak je pre svega podizanje nivova saradnje na planu kulture, na planu privrede, na planu turizma, opšte razmene, naročito mladih, u smislu razmene srednjoškolaca, razmene studenata, ali i razmene privrednika, ideja i dostignuća. Cilj i zadatak danas nas je ovdje da uspostavimo jednu kvalitetnu saradnju između ovih društava, jer sama ideja srpsko-ruskog prijateljstva ne može se veže za jednu lokalnu samoupravu ili samo za jedno društvo koje funkcioniše na nivou opštine, već ta priča mora da bude povezana, sinhronizovana i da participira između Rusije i Srbije. Mi kao jedan od aktera samo jednog takvog prijateljstva između dve bratske zemlje treba da uspostavimo kvalitetnu saradnju i sa, dakle, ambasadom Rusije u Beogradu i Ruskim domom i da zajedničkim snagama ostvarimo neke bolje kontakte i napravimo neke bolje manifestacije i aktivnosti nego što su one bile do sada.